Najbolji sportista opštine Pale za 2019. godinu Jelena Arnautović zahvalila se na priznanju i istakla da će joj ova nagrada dati podstrek da ostvaruje još bolje rezultate u narednom periodu. Izabrana sam za najboljeg sportistu Pala, čast mi je ta pripala, to mi je najbolji do sad rezultat na izboru sportiste. Nadam se da će, ako Bog da, u sljedećem predstojećem periodu biti još bolji rezultati. Dupli sam prvak Balkana, to mi je za sad najznačajniji rezultat. Ako Bog da, ove godine da bude evropska medalja, pa da idemo i prema olimpijadi. Dražen Subotić iz judo kluba Romanija rekao je da mu mnogo znači priznanje za sportski klub koje osvajaju treću godinu za redom, te da će im biti podstrek za dalje napredovanje. Naravno da nam je ovo veliko priznanje koje već treću godinu uzastopno osvajamo kao najbolji sportski klub na opštini Pale. Najbolji sportski klub na opštini Pale nije lako biti, pošto to je jedna, mislim, najbolja sportska opština u Republici Srpskoj. Veoma nam je drago, veoma nam je veliki podstrek za dalje rezultate, za dalje napredovanje u našim karijerama i karijerama naših takmičara. Najuspješniji sportski radnik Dejan Jerkić iz jiu-jitsu kluba Jahorina kaže da priznanje znači mnogo jer je ovo mlad klub pred kojim su mnogi izazovi, planovi i takmičenja. Naš klub je veoma mlad sportski kolektiv, tako da nam je ovo, pored ove medalje sa svjetskog kupa koju smo osvojili u protekloj godini, jedno od najvećih priznanja. Pred nama su tek ti veliki izazovi i očekujemo još više ovakvih priznanja i u budućnosti. Pa osvojio sam za perspektivnog sportistu. Imao sam sa svjetskog kupa treće mjesto u Bukureštu, Rumuniji. Onda to mi je bilo najbolje medalja od svih. Onda u Makedoniji u Skopju prvo mjesto. Član smučarskog kluba Sarajevo Istočno Sarajevo Pale Strahinja Erić trećeplasirani je sportista opštine Pale za 2019. godinu. Kaže da će mu ova nagrada mnogo značiti i da će se truditi da u budućnosti postiže još bolje rezultate. Ova nagrada će mi značiti najviše radi tog nekog postreka za dalji rad i naravno da sljedeće godine budemo, ako Bog da, drapanimo prvu nagradu. Naravno, kao sve druge nagrade, svaka ima svoje nešto. Tako i ova, jer je u mom, što kako bi se reklo, gradu, malom gradu, gdje narod, kako se kaže, vidi taj uspjeh i taj rad. Iz opštinske uprave čestitali su svim nagrađenim sportistima i naglasili da će u narednom periodu nastojati da pruže doprinos kada je riječ o ulaganju u sport. Koristim priliku da se zahvalim svim posjetiocima večeras, naravno da čestitam najboljim sportistima, prije svega najboljim sportistima opštine Pale za 2019. godinu, gospođici Jeleni Arnautović, koja je osvajanjem balkanskog prvenstva još jednom potvrdila da je zaista izuzetan sportista. Mislim da je napravljen jedan fair izbor, proglašeni su i perspektivni i najbolji klubovi. Opština je naravno dala svoj doprinos svemu tome kroz organizaciju ove manifestacije, kroz novčane nagrade, kroz budžet i trudit ćemo se u narednom periodu da i dalje pomognemo. Ovo je samo jedan pokazatelj da je Pale ostaje olimpijski grad, prije svega u skijanju, a i u svim drugim sportovima. Meni je izuzetno drago što je ove godine najbolji sportista, odnosno sportskinja iz judo kluba, što je jedan presedan, kažem, svake godine bude skijaš i drago mi je da se i drugi sportovi veoma, veoma kvalitetno razvijaju. Priznanje za nesebičnu pomoć i doprinos realizaciji projekta besplatnog skijanja na Jahorini za djecu osnovnih i srednjih škola dobio je Vlado Vujčić, za sportistu veterana izabran je Dragan Rabota, dok je Čedo Matović dobitnik priznanja za dugogodišnje praćenje sportskih događaja. Opština Pale je priznanje dodijelila i članu plesnog kluba Orion Nađi Bunjevac, koja je zahvaljujući svom zalaganju i odgovornom radu dobila priliku da prvi put bude član tima za realizaciju takmičenja Južne Europe Interdance Fest 2020. Nagradu je dobio i Milan Milinković, svjetski prvak u disco densu, koji je 9 godina uzastopno prvak Bosne i Hercegovine, a za nevjerovatan poduhvat u ekspediciji Hvala i slava Rusiji 2019 u trajanju od 18 dana nagrađeni su biciklisti Miroslav Klačar, Dražan Kusmuk i Vuk Soković. Na svečanosti u Kulturnom centru Pale proglašeno je i 19 perspektivnih sportista, a posebno priznanje uručeno je Njegošu Mihajloviću iz Udruženja za djecu i omladinu sa posebnim potrebama Sunce, koji je član reprezentacije Bosne i Hercegovine u atletici, košarci, odbojci, rukometu i nordijskom skijanju.